Danas je u Sjenici napadnut predsjednik opštine i predsjednik ogranka SDA Sandžaka Sjenice, gospodin Hadžo Vujović. Njega su dvojica napadača, naoružani palicama, pokušali da ubiju u centru grada. Policija je bila na licu mjesta i odmah uhapsila napadača. Podsjećamo da je ovo drugi slučaj brutalnog napada na funkcionere SDA Sandžaka u posljednja tri dana. Stoga se postavlja i pitanje da li je ovo poruka upućena legitimno izabranim predstavnicima Bošnjaka koja je poslata od strane vladajućih stranaka i njihovih satelita u Sandžaku. Tražimo od tužilaštva da hitno reaguje i u najkraćem mogućem roku podigne optužnicu protiv napadača i naručioca ovog zločina, jer su napadači očigledno išli da na brutalan način likvidiraju predsjednika opštine Sjenica i ogranka SDA Sandžaka gospodina Hadžo Vujovića. Ujedno tražimo i od državnih organa da konačno odgovore na teror koji dolaze od strane ljudi koji su okupljeni oko koalicije SDP-a Rasima Ljajića. Kao stranka koja uporno insistira da se problemi rešavaju unutar sistema ove države, nećemo i ne smemo dozvoliti da nam i dalje ubijaju i napadaju odbornike, bacaju bombe na kuće naših aktivista, pokušavaju ubistva predsjednika stranke Demokratske akcije Sandžaka, napadaju na njegovu kuću i porodicu, pale imovinu našim članovima, a sada i pokušavaju ubistvo predsjednika ogranka SDA Sandžaka u Sjenici i predsjednika opštine Sjenica. Pozivamo nadležne organe da konačno stanu na put svemu ovome ili ćemo morati sami da se branimo. Sada pozivam predsjednika Vujovića da preuzme konferenciju za štampu. Medijska kampanja koja ovih nekoliko mjeseci protiv mene kao predsjednika opštine u Sjenice u cilju moje lične diskreditacije i nasilne promjene vlasti u opštini Sjenica doživjela je danas kulminaciju pokušajem mojeg ubistva u samom centru grada pred velikim brojem građana opštine Sjenica. Moram da napomenem da je ovo drugi pokušaj moje likvidacije. Naime, prvi pokušaj mog ubistva bio je 2014. godine po nalogu lokalnog tajkuna, narkodilera povezanog sa raznim kriminalnim klanovima. Ovaj pokušaj su osujetile bezbednosne službe Republike Srbije i sprečili isti. Međutim, bez obzira što je tužilaštvo dobilo saznanje od bezbednosnih službi o licima, nalogodavcima i izvršiocima, niko do današnjeg dana nije niti saslušan, niti pitan zašto je to i po čijem nalogu i urađeno. Sve ovo dovodi u sumnju da se radi o sprezi lokalnih tajkuna koje finansiraju mediji, medije pojedine, nažalost, i pokušavaju podmićivanjem i svojim uticajem da izvrše nasilnu promjenu demokratskih izabranih organa lokalne samouprave. Ovo nam sve govori da postoji veza tog narkodilerskog, političkog i kriminalnog klana i pojedinih čelnika pravosudnih organa koji štite interese istih. A moram također reći i visokih državnih činovnika kao što je Kasim Zoranić koji već dva mjeseca kao visoki vladin funkcioner boravi u Sjenici, ucenjuje, reketira privrednike i građane moje opštine narušavajući dobre međuljudske i međunacionalne odnose u Sjenici. Kasim Zoranić sa pozicije visokog vladinog funkcionera vrši pritisak na rad tužilaštva, sudstva i policije u cilju rešavanja rušenja legalne vlasti u Sjenici. Pitam vladu Srbije po čijem nalogu Kasim Zoranić boravi u Sjenici, ko plaća njegovog boravak u hotelu, koji je njegov radni zadatak i komu je izdao radni nalog i gde je njegovo radno mjesto. Ja moram da kažem da čvrsto kao predsjednik opštine čvrsto verujem u institucije države Srbije i zahtevam da meni i građane opštine Sjenica zaštite od kriminalnih tajkunskih grupa
političkih organizacija, moram da kažem, nažalost, kriminalnih političkih organizacija i partija, nesavjesnog rada, tužilaštva i sudstva i nesavjesnih vladinih funkcionera koji zloupotrebljavaju državne funkcije. Također, tražim da se zaštiti od pojedinih nesavjesnih medija koji su aktivno učestvovali i pripremali fizičku likvidaciju moju kao predsjednika Ugranka i kao predsjednika opštine Sjenice, a sve u cilju nasljednog preuzimanja vlasti u opštini Sjenica, kada su iscrpili sva sredstva i na legalan i demokratski način to nisu uspjeli, zato što su im odbornici opštine Sjenica uskratili poverenje. Sve se ovo dešava zbog toga što opština Sjenica i njeno rukovodstvo radi u skladu sa zakonom i onako kako treba. Gospodin Ujević, upišite nam šta se to desilo danas i imate li informaciju da li su napadači na vas privedeni i da li je možda tužilaštvo učinilo na ono što je do njih svoj deo posla? Pa u samom centru grada, gde je najveća frekvencija stanovništva, pred nekoliko stotina okupljenih građana, vraćaju se sa službene posete fabrici za proizvodnju peleta koja je u fazi pripreme za puštanje i otvaranje, preprečiši im put sa svojim džipom, izašla su dva momka naoružana palicama, krenula, otvorila vrata i pokušala da me fizički praktično izvrše moje ubistvo. Prvi udarac sam izbjegao i zaključio u ramenu jedan od njih, drugi je sa druge strane pokušao palicom da me napadne. U tom trenutku je naišla policija i uz velike napore je savladala napadača. Moram da kažem da sam sad dobio informaciju da je, nažalost moram da kažem, da su lice, iako su mi pretila da će posle ovoga me ponovo likvidiraju i da će me večeras ubiti, tužilaštvo je pustilo i oni su slobodni građani sada, što je jasna poruka građanima Sjenice da mogu u svakom trenutku da napadnu predsjednika opštine, da ga ubiju i da za to neće odgovarati, da će imati blagu kaznu. Naime, po mojim informacijama, tužilaštvo se ubi da prekvalifikuje najblaži oblik krivičnog dela. Ako budu uspjeli, možda će biti to samo prekršajna prijava.